الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. رضينا بك ربا بالإسلام دينا وبسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نبينا ورسوله. أما بعد، danas inshallahu ta'ala družit ćemo se sa surom Teuba, sura koja je u prevodu pokajanje. Inače, to je medinska sura, objavljena je skoro u cijelosti u Medini. Njeni nazivi variraju od pokajanja pa do bera'a, to jest obznana, fadiha, raskrinkavanje, to jest otkrivanje nifaka, licemjera i tako dalje, tako dalje. Ovo je sura koja se u većini ajata vraća i vezuje za bitku na Tebuku. Bitka koja je nastupila za vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Kao što je poznato, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kad god bi htio neđe kakvu bitku da započne, on bi obznanio jednu bitku, pa bi se zatim uputio na drugu stranu. Dakle, priprema se za bitku i onda kaže muslimanima, mi idemo tamo. Pa u stvari na kraju okrene na drugu stranu, jer to bio strateški potez Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme, da ne bi špijuni doznali kuda će i kako će se uputiti njegova vojska. Osim sa ovom bitkom, bitka na Tebuku je drugačija. Bitku na Tebuku poslanik sallallahu alejhi ve sellem je obznanio gdje će otići, koliko će ona dugo da traje, kao i vrijeme u kojem će se obistiniti. Normalno, to je bitka koja je zabilježena u Kur'anu na mnogo mjesta, bitka kojom je Allah subhanahu wa ta'ala pročistio dodatno ummet i Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem sa nifakom koji je pratio njegov džemat, dakle sa licemjerstvom koji je pratio ljude koji su ga slijedili. Jer poslanik sallallahu alejhi ve selleme je imao određena iskušenja sa munaficima, pa su oni u više navrata bili znači prepoznavani i bili prozivani. Kako ajetima iz Kur'ana, tako da kažu ashabi ridvanullahi ta'ala alejhim, kada je Allah dželešanu počeo objavljivati ovu suru Teube, pa je spomenuo znake munafika, licemjera, pa je spomenuo znake munafika, licemjera, pa je spomenuo znake munafika, licemjera, pobojali smo se, ashabi govore, pobojali smo se da niko od nas neće ostati, da ga ova sura neće prozvati. To jest da ga ova sura neće napomenuti po nekim njegovim osobinama. Tako da su munafici sada nakon ove sure i nakon ovih ajeta skoro bili napisana lista ljudi koje i munafiki po tim osobinama, kada bi ih samo muslimani pratili, mogli su vrlo lako prepoznati ko su munafici u njihovim redovima. Dakle, bez imena, Allah azza wa jalla je vjernicima dočaro koga se treba čuvati. Znači, ne imenujući munafika taj, iako je poslanik sallallahu alejhi ve selleme po imenu znao svakog od munafika. Svakog licemjera je po imenice znao. Međutim, nije to otkrivao sahabima, kao što smo rekli, kako ne bi došlo do sukoba međusobne, kako ljudi ne bi davali pravo sebi da drugoga ocene i smatraju munafikom, te ga time napadnu ili se sa njim obračunavaju. I ono, kao što je rekao Allah poslanik, to je zapravo jedan od glavnih razloga, neću dozvoliti to, pa da se posle priča među Arapima, dakle u tome predelu, kako Muhammed ubija svoje drugove. To jest ljudi koji su sa njim svoju vojsku i oni samo tamani da se govori o njegovoj nemilosrdnosti i tako. Znači, ova bitka je objavljena, ova bitka je zapravo došla u trenutku kada je voće sazrevalo, kada je stasala žetva, kada je trebala da dođe berba u Medini, kada je bilo jako, jako lijepo. I normalno, Allah subhanahu wa ta'ala je u toj bitki dao mnogo dokaza, mnogo ajeta, od kojih ćemo samo spomenuti neke. Jednom prilikom, dok su oni bili na putu i ostali da odmaraju, među redovima muslimana kažu, nije prosto ostao u Medinu iko do težak bolesnik, čovjek koji se mogao pokrenuti i
oni koji su bili najočigledniji munafici, to jest licemjeri. Dakle, samo te dve skupine ljudi nisu krenule, svi ostali ljudi su krenuli. Kako kažu prenosioci, kada bi ih brojio, ne bi ih mogao nabrojati. Po mišljenju Mufesira, krenulo je preko 3000 ratnika. Na bitku na Tebuh, koja je bila, znači, Tebuh, mjesto u Jordanu, koje je jako udaljeno od Medine. Znači, nije 800 km i sam je put trajao oko mjesec dana. U žestini sunca, kada su oni krenuli, dani su bili sazreli za voće i berbu, znači bilo je mnogo tih stvari koje su bila prekršena ovoga puta i koje su mamila ljude da ostanu, ali su znali svi oni koji su krenuli, kao i munafici, da ukoliko ne krenu, da će Allah azza wa dželle objaviti neke ajete. Objavit će neke ajete za njih, pa će ih raskrinkat, i onda su se oni plašili toga i krenuli zajedno sa njima. Dakle, bilo je i munafika među njihovim redovima. Pazite, danas, znači, subhanallah, za takav neki angažman, možda bi dobili jednu vrlo, vrlo malu skupinu ljudi. Dok za vrijeme poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem polazili su i oni koji su bili ubeđeni, to i oni koji nisu bili ubeđeni. Pa su neki od njih vikali, moramo li sad, kad je najžešće sunce? Pa je Allah dželešanu objavio, ajte, reci, žestina džehennema je još veća od ove. Dakle, nemojte se mnogo raspravljati oko termina, Allah poslanik je to odredio i to će se tako i obistiniti i odraditi. I na jednom od tih predaha koji su imali, sakupila se grupica ovih munafika i kaže, Boga mi, nismo videli da je iko lažljivijeg govora, veći lažljivac, i da je iko veći kukavica, i da iko više brine za svoj stomak od ovih naših, da kažu oni, kura. Kura su zapravo učenjaka, oni koji su najučeniji u Kur'ani Kerimu, to jest hafiza. Dakle, oni su rekli, ovi naši hafizi, oni su ti, brate moji, takve kukavice, oni su toliko lažljivog govora, sve lažu što kažu, pa čak i samo bi da jedu ništa drugo, znači samo to njih interesuje. I to se čuje od strane jednog od ashaba i kaže, Wallahi, ja ću za ovo otići i obavijestiti poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, jer ste vi, kaže, munafici. I on je otišao kod Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam. Allahov poslanik je dobio objavu povodom toga. Licemjeri se plaše da se vjernicima ne objavi sura koja bi im otkrila ono što je u srcima licemjera. Reci, samo se vi rugajte. Allah će doista na vidjelo iznijeti ono čega se vi plašite. I onda kada je objavljen ovaj ajet, došli su ti munafici kod Allahog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, jedan od njih je, kažu, trčao za poslanikom nakon što je uzjahao kamilu i krenuo sa kamilom, hvatao je vrat poslanikove, sallallahu alejhi ve sellem, kamile, i vikao, ja Rasulullah, mi smo se, kaže, samo igrali, mi smo se, kaže, samo smijali. Znači, igrali smo se i smijali, ništa to nismo mislili. I Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem dolazi sljedeći ajet i kaže, ne ispričavaj, a ako ih zapitaš, oni će sigurno reći, mi smo samo razgovarali i zabavljali se. Reci, zar se niste Allahu i riječima njegovim i poslaniku njegovu rugali? Dakle, ebillahi u ajati u rasuli kuntum testehzi'un, zar ste se, kaže, sa Allahom ismijavali i sa njegovim ajetima, odnosno ono što ti hafizi znaju, i sa poslanikom njegovim, vi se smijete i tvrdite da ste se rugali. Ne ispričavajte se, jasno je da ste nevjernici. Allahu ekber. To je ono što, subhanallah, zapravo i hoćemo da skrenemo pažnju danas, a jest, tiče se ljudi koji uistinu znaju omalovažavati muslimane. Posebno, da ne kažem, znaju omalovažavati nevjernike. Pogledajte ovdje, grupa munafika, znači, koja se ismijava sa hafizima Kur'ana.
Koliko puta mi možemo naći danas da neko omalovažava vjernika? Nađemo se u sjelu da neko počne da se ruga sa vjernikom i sa muslimanima, pa ih čujete kako ih vrlo pogrdnim imenima nazivaju. Počevši, ove bradonje, ovi skraćenija pantalona, ovi teroristi, ovi vehabije i tako dalje. To su riječi koje zapravo omalovažavaju Allahove dželle šanuhu propise. To su riječi koje omalovažavaju Allahove subhanahu wa ta'ala riječi, to jest njegov govor. Jer Allah subhanahu wa ta'ala je sve te stvari propisao, sve te stvari utvrdio. I ako se neko nađe u situaciju da se smije sa vjernikom, onda je taj uistinu treba se upitati o svome imanu, jer kako kažu učenjaci, omalovažavanje vjernika, nazivanje pogrdnim imenima je zapravo licemjerstvo. Nifak. A kao što znamo, Allah dželešanuhu licemjerstvo kažnjava džehennemom. Uistinu je Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme tom prilikom poslao Amar ibn Jasira, kada su oni rekli da ne možemo mi, kaže, mi pobijediti ovu skupinu. Zar vi mislite, kaže, Ibn Kalab, to je bilo pleme sa kojim su trebali da se suoče na bitke na Tebuku. I munafici su govorili, zar vi mislite da ratujete sa njima isto kao da ratujete, kad ratujete jedni sa drugima? Pa oni će nas razbiti, kaže. Oni će nas razbiti. Dok jedan od ashaba, Ahnaf, znači, čovjek koji je bio u redovima tim onakve, kaže, znate šta, ja bi voleo sada da sam kadija, da sam sudija, pa da nam presudim svakome od nas po 100 bičeva, što smo se usudili da to tako uradimo. I onda taj govor stigne do Allahog poslanika, preko putem objave, i kaže poslanik, ali sato salam, ja Ammar, idi i obavijesti ih da su oni u istinu izgoreli. Sagorjeli su. Oni su otišli u džehennem. Ako ti kažu, ne, nismo to kazali, ti reci, zar niste to i to i to rekli? Znači, Allah dželešanu je objavio poslaniku sa svem što su oni govorili. I kada im je Amar ibn Jasir otišao i rekao im je da ste vi sagorjeli zato što ste nifah učinili, odnosno ismijavali se i zastrašivali muslimane, vjernike, kako ćemo izgubiti bitku i tako dalje. I onda su oni došli Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve selleme. Međutim, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem se nije na njih okretao niti se obazirao. Osim jednoga od njih. I ashaba koji se zvao Mahšan i koji se iskreno pokajao, za kojega Allah subhanahu wa ta'ala ovdje kazao: "Ako nekima od vas i oprostimo, druge ćemo kazniti zato što su krivci." Dakle, Allah dželešanu je Mahšanu oprostio. Oprostio mu je zbog toga što je Mahšan rekao: Allaho poslaniće, znaj da ću ja svoje ime staviti zajedno sa imenom svojega baba. To jest, njegov babo je preselio kao šehid i on će preseliti kao šehid. I dovio je Allaha subhanahu wa ta'ala da pogine na Allahom dželešanuhu putu, jer se iskreno pokajao, i da ga niko ne može naći, niti mu iko učini gasel, niti mu iko klanja dženazu. Dakle, da se skroz izgubi njegov trag. I uistinu, kada je bila bitka na Jemami, taj se čovjek toliko žestoko borio dok nije poginuo šehid. Pa bi ashabi ridvanullahi alejhim, pošto je bilo mnogo, mnogo poginulih muslimana, vjernika na toj bitci, počeli okretati ljude. Nikako nisu našli Mahšana. Znači, tražili su Mahšana, nikako ga nisu mogli naći. I onda je to uistinu dova i pokajanje koje je Allah dželešanuhu njemu i primio. Dakle, Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme uistinu zabranjuje laž u šali. Dakle, kao što je poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao, najgora laž je ona koja se kaže da bi se drugi ljudi nasmijali. E, mi danas možemo se naći u sjelima nekim, pa te ljudi pitaju, hajde bogoti, možeš da nam kažeš nešto o Jusufu alejhiselatu vesselam. Čisto kako bi on možda tebe uposlio sa kazivanjem, te on možda na toj sofriđe zajedno sedite, uzeo hrane od tebe i pojeo tvoj dio i tvoje parče.
Zar se sa Allahovim poslanikom Jusufom treba ismijavati? Zar se sa kazivanjima koja Allah azze od žele spominje u Kur'anu treba ismijavati? Ili kad hoće ponekad da dokaže nečiju neukost, pa ga pita o nekoj stvari koja je možda teška i komplikovana, hajde kaži nam o tome, kaži nam o ovome. Znači, subhanallah, upošljavanje ljudi samo kako bi se na tome smijali. To je licemjerstvo kojega se uistinu svi od nas trebamo čuvati, a molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas sa tim ne iskuša. Dok Allah azza wa jalla u ajetu, u suri Buruj također govori, kaže inna alladhina fatanu mu'minina wal mu'minati lahum adabu jahannam wa lahum adabu al-hariq. Oni koji su iskušali, kaznili, uznemirili vjernike, neka znaju da je njima nesnosna patnja. Znači, džehennem i patnja je, odnosno kazna će im biti gorivo, odnosno vatra. Allah azza wa jalla nas opominje ovim ajetima da se nikako ne trebamo rugati niti ismijavati sa Allahovim subhanahu wa ta'ala propisima. Nikako se ne smemo niti usuditi govoriti išta o ajetima koje Allah azza wa jalla spominje u Kur'anu, kao i hadisima poslanika sallallahu alejhi ve selleme na nijedan od tih mogućih načina. Molim Allah azza wa jalla da nas ne učini od njih. Drugi slučaj, drugi događaj koji se također desio za vrijeme bitke na Tebuku jeste događaj sa trojicom od ashaba o kojima Allah subhanahu wa ta'ala spomenuo u Kur'an i Kerimu u ovoj suri i spomenuo ih u tri ajeta. Tako da je Allah Đelešanu objavio posebne ajete za njih, pa ćemo pročitati te ajete kako bi ih kasnije šalo ta'ala i pojasnio kome se to radi. Allah je oprostio vjerovjesniku i muhađirima i ensarijama koji su ga u teškom času slijedili u vremenu kada se srca nekih od njih zamalo nisu pokolebala. On je poslije i njima oprostio, jer je on prema njima blag i milostiv. A i onoj trojici koja su bila izostala, i to tek onda kad im je zemlja, koliko god da je bila prostrana, postala tjesna, i kad im se bilo stisnulo u dušama njihovim, i kad su vidjeli da nema utočišta od Allaha nego samo u njega, on je poslije i njima oprostio da bi se i u buduće kajali. Jer Allah uistinu prima pokajanje i milostiv je. O vjernici, bojte se Allaha i budite s onima koji su iskreni. U ovim ajetima Allah subhanahu wa ta'ala spominje, kaže, Allah je prostio vjerovjesniku i muhađirima i ensarima koji su ga u teškome času slijedili. Čim Allah subhanahu wa ta'ala spominje da je neki čas težak, onda on zapravo hoće da podigne vrednost nečega, to jest da podigne vrednost njihovog truda i njihovog angažmana. Dakle, to što su oni uradili, Allah subhanahu wa ta'ala naziva to je bilo teško, ali su ga ipak učinili, što znači da ih nagrada za to obilna kod Allah subhanahu wa ta'ala iščekuje. Također, Allah subhanahu wa ta'ala kaže na početku, Allah je oprostio vjerovjesniku. Dakle, da li poslanik sallallahu alejhi ve selleme uistinu ima potrebe za oprostom? Poslanik sallallahu alejhi ve selleme nije bio od ljudi koji griješe, jer ga je Allah azza ve džele sačuvao grijeha. Allah subhanahu wa ta'ala poslanika sallallahu alejhi ve sellem sačuvao grijeha. Međutim, ponovo Allah dželle šanuhu kaže oprostio vjerovjesniku. Kada Allah subhanahu wa ta'ala nekome oprosti, on zapravo njegove stepene podigne i učini ga boljim. Što znači, čim ti je Allah subhanahu wa ta'ala oprostio, onda znači da te je kod sebe visoko u rangove uvrstio, odnosno u odabranike svoje zapravo svrstao, tako da je taj oprost teuba za jednog čovjeka njegovo uzdizanje kod Allah subhanahu wa ta'ala. Vjerovjesnik alejhi selam govori, kada bi sedeo na nekome skupu, zatražio bi oprosta od Allaha subhanahu wa ta'ala po 70 puta. Jer čovjek koji traži oprosta ne znači samo da je nekakav prijestup učinio. Jer Allah dželešanuhu oprostom, onoj koji traži oprost, zapravo odagnate zgobu iz njegove duše. Otvori mu
obskrbu sa svih strana, odakle se i ne nada. Tako da čovjek, kao što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ponekada u društvu znao i u sjelu osjetiti tjeskobu zbog onoga što čuje, zbog onoga što ga tišti, dovio bi Allaha azze od džele i rekao estagfirullah, estagfirullah. Znači, utječem se Allahu, utječem se, pa bi Allah dželešanu popravio njegov hal. Ili, kad bi ga čak zadesilo da poslanik sallallahu alejhi ve sellem ponekada ga stisne dunjaluk i ono što se sa njim zapravo dešava na dunjaluku, on bi ponovo rekao estagfirullah, pa bi mu Allah dželešanuhu taj njegov hal zamijenio boljim. Tako da je oprost vjerovjesniku sallallahu alejhi ve sellem zapravo takve vrste i takve prirode. I muhađirama i ensarima koji su ga u teškom času slijedili, to je taj čas teški koji smo rekli, čas bitke na Tebuku. U vrijeme kada se srca neki od njih zamalo nisu pokolebala, to jest kada su predlagali pojedina sahabi poslaniku sa sam da ja Rasulullah da to bude nekim drugim danima kad nije ovolika žestina i vrelina i vrućina. Međutim, Allah dželešan njihova srca učvrstio i on je poslije njima oprostio jer je on prema njima blag i milostiv, kao i onim munaficima koji su se Allahu subhanahu wa ta'ala pokajali nakon onoga što su radili. E sad Allah dželešan u ovome ajetu kaže, a i onoj trojici koja su bila izostala. Allah subhanahu wa ta'ala spominje ovdje trojicu o kojoj Ka'b ibn Malik sam kazuje jer je sam dio te trojice. Ka'b ibn Malik je ovaj hadith i ovaj rivajet prednio svome unuku u starim i poznim danima kada je već oslijepio. I govorio je Allahu svome unuku šta se zapravo toga dana desilo. Kaže, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme je pozvao na bitku na Tebuku i na okupljanje, pa su se svi počeli okupljati. I ja sam rekao, kaže, ja ću se okupiti, ja ću sa njima, kaže, da se spremim i to ću i ako Bog da inša Allah uraditi. Međutim, oni su se već, kaže, skupili, ja nisam ni mako, nisam ništa uradio. I krenem, kaže, ja da se spremam i kažem, stići ću ih, kaže, ja za dan, dva, neka oni odu, pošto kad je vojska i kada grupa, velika grupa ljudi ide, oni su inače sporijeg tempa nego kad čovjek sam ide. Može malo da potera svoju jahalicu i da ih sustigne. Kaže, prošlo je vrijeme, a oni su već stigli na Tebuku, ja nisam ni pomerio. Znači, tako je šejtan la'netullahi alejhi počeo njega da zapravo mami. Hajde, kaže, još malo, hajde još malo. I to je ono što zapravo mnogi od nas nam ponekada da urade, a to je da odgode dobro djelo. Dakle, čim vidiš da je nešto dobro, nemoj ga odlagati. Jer postoji opasnost da ga nećeš učiniti. Jer šejtan la'netullahi alejhi, kada vidi na vjerniku njegovu odlučnost da uradi neko dobro djelo, on ga počne ubeđivati da to može uraditi kad god hoće. Pa mu kaže, a da šta biva za tebe ti ostaviti taj porok, ti možeš svakat. I on čovjek kaže, ja to mogu svakat, ja sam dovoljno jak i to se nikad ne desi. Šta biva za tebe, na primjer, da ti počneš obavljati namaz i činiti ibadet, ti to možeš svakat. I onda tako se to odlaže dok u istinu čovjek ne presadi sa ovoga svijeta, a da nije ni pokušao. Jer šejtan la'netullahi alejhi ima takvu taktiku sa čovjekom koji odlučio činiti ibadet. I u istinu to bio slučaj sa Ka'b ibn Malikom, kaže čekao, oni su se, kaže, već uputili ka nama, vraćaju se. A ja, kaže, u Medini sada se brinem šta ću kazati. Jer nikada nisam bio u boljem halu za bitku nego što sam bio tad. Nikad, kaže, nisam sastavio dvije jahalice, tad sam imao dvije. Nikad nisam imao, kaže, više imetka, tad sam ga imao. Nikad, kaže, nisam bio boljega zdravlja nego tad, ali nisam otišao. Znači, čovjek koji misli da će mu doći bolje vrijeme, taj se čovjek uistinu vara. Iskoristi to vrijeme koje imaš za ibadet i poslušnost Allahu subhanahu wa ta'ala, Allah dželešanu će ti svako dobro dati. Ako to ne budeš uradio, onda si zapravo jedan plijen šeitana, lanatullahi, njegovih spletki i onda nećeš steći onaj fadilet i vrijednost kod Allaha azza wa jel koju bi mogao samo da si samo pokušao. I kaže Ka'b ibn Malik, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je se vratio u Medinu i oni munafici koji su izostali iz ove bitke počeli su odlaziti poslaniku sallallahu alejhi ve selleme i kleti se Allahom.
ja Rasulullah, tako nam Allaha nismo mogli, bolešlija mi je bila žena, ova djeca su mi bila, jednom je uginula. Znači, počeli su se zaklinjati Allahom subhanahu wa ta'ala i to je zapravo osobina nifaka, osobina licemjera. Da oni ne spoznaju težinu lažne zakletve. Ne spoznaju, niti znaju težinu zakletvu Allahom azza wa jalla, već se vrlo lahko zaklinju Allahom subhanahu wa ta'ala. A dok Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, ko se lažno zakune Allahom azza wa jalla, neka pripremi stolicu u džehennemu, to jest mjesto u džehennemu. Velik haram, veliki prestup. Teške su, znači, posljedice lažne zakletve, ali licemjerima je to lako. I oni su došli i zaklinjali se Allahom azza wa jalla, jedan po jedan, jedan po jedan. I svi su, ja svima je poslanik sa osam vikao, gafarallahu lek, Allah ti oprostio, i oni bi se udaljivali sretni jer su nadmašili poslanika sallallahu alejhi ve selleme, obmanuli i, da tako kažem, prevarili. Dok Ka'b kaže, stigao sam kod poslanika sallallahu alejhi ve selleme, rekao mu, ja Rasulullah, laqad utitu al-jadal, u istinu mi je Allah subhanahu wa ta'ala dao jaku moć govora. Kada bih htio bilo koga da ubijedim u nešto, ja bih to mogu. Da se nađem kod bilo koga, da u nešto ubijedim, ja bih ga ubijedio. Znači, kad bih htio sad tebe da ubijedim, ja Rasulullah, da sam ja u istini imao opravdanja, ja bih to ubijedio. Ne bih imalo šanse da ja izađem, a da nisam ubijedio. Ali se, kaže, bojim, ako budem kazao istinu, da će to Allah subhanahu wa ta'ala obelodaniti. Tako mi Allah kaže, Rasulullah, nisam imao nikakvo opravdanje. Nikakav izgovor. Dakle, naučeš će u bitku i odmah se to smatra katastrofalnom stvari. Znači, samo jedan hajr, jedan fadilet je promako i već si drži. I onda je poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao, emma hada faqad sadaka. Ovaj je rekao istinu. Dakle, ovaj istinu, oni svi prethodni zaklinjali se Allahom azza wa jalla, ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije rekao, ovi su rekli istinu. Za njega kaže, ovaj je rekao istinu. Odlazi, dok Allah dželešanuhu tebi ne bude presudio. I onda se Ka'b ibn Malik uputio, dok je njegovo pleme Beni Seleme dolazilo kod Ka'ba i vikalo mu, ja Ka'b, što nisi otišao, pa da znaš, vidiš, poslanik sallallahu alejhi ve sellem svima vikao, gafer Allahu leke, Allah ti oprostio, a ti znaš kada Allah poslanik alejhi ve sellem nekome kaže Allah ti oprostio, da će mu Allah dželešanu oprostiti, vidi kako su se ljudi tamo izvukli, hajde ti, nemoj da ti Allah dželešanu počne suditi, kaže, ja sam se kolebao i umalo se vratio poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da poreknem samoga sebe, da kažem, ja Rasulullah nisam tako mislio, nego imao sam ipak razloga, to što sam ti rekao nije bilo istina. I onda sam upitao, da li je iko mimo mene uradio nešto slično? I oni su mu rekli, jesu, ja Ka'b, uradio Merarata ibn Rabi'a i Hilal ibn Ubej. I kaže, znao sam ovu dvojicu. To su bili dobri Allahovi robovi. Učesnici Bedra. I onda sam rekao, čim su oni to uradili, onda se ja više neću povratiti. I čekali su odluku Allahova subhanahu wa ta'ala. Dok je ta odluka došla, oni su morali da prolaze kroz agoniju 50 dana. Čitavih 50 dana u halu kojim su oni prošli, ja bih se uistinu želio zadržati drugom prilikom u narednom našem druženju, pa ću moliti Allaha subhanahu wa ta'ala da nas poživi i zajednički podijelimo ove trenutke u kojima je on živio i izvučemo pouke iz toga. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nas sastavi u dobru uput i na pravi put, smiluje se nama, našoj porodici i našem potomstvu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.